Građani Dimitrovgrada od ove godine u lokalnom domu zdravlja mogu da obave i preglede kod lekara specijalista. Ovaj projekat podrazumeva angažovanje lekara specijalista i to onkologa i hirurga jedanput nedeljno, specijalistu fizikalne medicine, pulmologa i neuropsihijatra dva puta nedeljno i angažovanje kardiologa tri puta nedeljno, dakle ukupno šest lekara radi pružanja proširene zdravstvene zaštite građanima koje se leče u Domu zdravlja u Dimitrovgradu. Projekat je počeo sa realizacijom početkom marta i još uvek traje, ali je pri kraju realizacija i trajaće dok traju i finansijska sredstva. Ciljevi su proširena zdravstvena zaštita kao i pravovremenost i dostupnost i sekundarne zdravstvene zaštite građanima ove opštine. Angažovanjem lekara specijalista iz Pirota i produženjem ugovora lekarima iz Dimitrovgrada stiče se mogućnost da se ostvari jedno od najvažnijih ljudskih prava, a to je briga o zdravlju i humani odnos prema pacijentima. S druge strane, proređeni su odlasci pacijenata za Pirot, tako da se i liste čekanja u pojedinim službama u okviru opšte bolnice u Pirotu smanjuju, a također se postiže i određen finansijski efekat. Jer gledano, ljudi sad ne izdvajaju za put, tako da je to od velikog značaja za one koji imaju niska primanja, koji su socijalna kategorija i primaju niske penzije. S druge strane, od značaja je ovaj projekat i kolegama ovde iz primarne zdravstvene zaštite, jer u neposrednoj blizini imaju lekara konsultanta, a znamo da se medicina bazira na dokazima i je timski rad. Dakle, cilj je poboljšanje zdravlja građana, rad na prevenciji, promovisanju zdravih stilova života, izbjegavanja rizičnog ponašanja i pravovremena i efikasna zdravstvena zaštita. Ovim se potvrđuje i društvena odgovornost za zdravlje koja se bazira na identifikaciji javnozdravstvenih problema i potvrđuje činjenica da o zdravlju ne brinu samo zdravstveni radnici, nego brine celokupna društvena zajednica. Dodaje da je predviđeno da projekat Lekari specijalisti za Caribrod traje do kraja godine. Ovaj projekat je od ogromnog značaja za ljude koji se leče ovde u Domu zdravlja u Dimitrovgradu, tako da oni s pravom očekuje da i nadalje funkcioniše ovakva zdravstvena zaštita i da se iznađe mogućnost ili putem projektnog finansiranja ili iz budžeta lokalne samouprave da to bude trajno. Projekat se realizuje na osnovu sporazuma Ministarstva spoljnih poslova Bugarske, odnosno konzulata ove države u Nišu i Fondacije Zamisli život iz Dimitrovgrada o dodeli bespovratne pomoći za realizaciju ovog projekta, koji je podržala i lokalna samouprava. O značaju svedoči i podatak da su konzulat i fondacija među dobitnicima ovogodišnjih priznanja povodom dana opštine Dimitrovgrad.